6 nevladinih organizacija uputilo je otvoreno pismo sudijama Ustavnog suda Crne Gore povodom izbora sudije Desanke Lopičić za predsjedavajućeg sudiju. U pismu, koje potpisuju Akcija za ljudska prava, Centar za građanske slobode, Evropska asocijacija za pravo i finansije, Institut Alternativa, Institut za vladavinu prava i MANS, istaknuto je da je izbor predsjedavajućeg sudije protivan Ustavu Crne Gore i Zakonu o Ustavnom sudu i apelovano da se sporna odluka stavi van snage, a da funkciju predsjednika Ustavnog suda počne da obavlja najstariji sudija Hamdija Šarkinović i da on odmah ponovi postupak izbora predsjednika Ustavnog suda. Podsjetimo, Ustavni sud Crne Gore prije 10 dana nije izabrao novog predsjednika nakon 4 kruga glasanja, jer niko od sudija nije dobio potrebnu većinu, nakon čega je aktuelni predsjednik Dragoljub Drašković predložio da se prekine sa daljim glasanjem i da se izabere predsjedavajući sudija. On je za tu poziciju predložio Desanku Lopičić, koja je dobila većinu glasova.